1989. godine u Novom Sadu je počela sa radom specijalistička oftalmološka ordinacija Eliksir. Upravo od tada i datira saradnja sa ruskim oftalmohirurzima sa očne klinike Fjodorov, federalne državne ustanove međusektorskog naučno-tehničkog kompleksa mikrohirurgija oka Fjodorov, Ministarstva zdravlja Ruske federacije, u okviru programa U Kalugu po bolji vid. Pre tačno 10 godina, ordinacija Eliksir je prerasla u specijalnu oftalmološku bolnicu Eliksir. Tokom ovih godina razvili smo se u jednu dobro opremljenu, kadrovski takođe kompletnu specijalističku oftalmološku ustanovu koja može da pruži izuzetno tačnu, dobru, pouzdanu dijagnostiku i lečenje i deci i odraslima. To nas je uvrstilo kao privatnu oftalmološku bolnicu i u red onih koji sarađuju sa Republičkim ministarstvom zdravlja i Fondom za zdravstveno osiguranje i socijalnu zaštitu, te naročito poslednje 3 godine imamo mogućnost da pružimo pacijentima i usluge, operacije, katarakte, senilne katarakte u našoj bolnici. Važno je istaći da ta saradnja koju negujemo, kažem već 29 godina, pruža nama mogućnost i našim pacijentima da koristimo tim federalne državne ustanove, jer nam ti ruski lekari dolaze i na preglede i na konsultativne preglede i rade operacije našim pacijentima. Te po istim standardima i ovde radimo sve medicinske intervencije. U početku saradnje ruski oftalmohirurzi su pregledali pacijente u Novom Sadu, a u slučaju potrebe pacijenti su odlazili na lečenje u Rusiju. Od kada je ordinacija prerasla u bolnicu, neke od intervencija gostujući oftalmohirurzi veoma uspešno obavljaju u bolnici Eliksir u Novom Sadu. A u slučaju kada se radi o potrebnom i kompleksnom bolničkom lečenju, pacijenti odlaze u organizovanim grupama uz pratnju medicinskog tima i prevodioca za Rusiju. Ta saradnja nam je zapravo omogućila da brojnim pacijentima pružimo šansu da poprave, vrate, sačuvaju svoj vid. I to je deviza koja se držimo i dan danas i koja nam pomaže da razvijemo sve programe koji su i u pravcu preventive i u pravcu lečenja najsavremeniji i na nivou svetske medicine. Zahvaljujući takvoj saradnji sa očnom klinikom Fjodorov u Kalugi, njihov glavni hirurg, dr. Sergej Jakovljević Romanjenko, dolazi svakog meseca i operiše naše pacijente i uradio je preko 1500 operacija pacijentima od senilne katarakte koje nam je fond poslao. Znači, jednako kvalitetno kao da su otputovali u Rusiju na isti način, bezbolno, bezšavno, ultrazvučnom, fakoemulsifikacijom. Pacijent posle 10 minuta progleda, a to je jako bitno jer se mnogi boje operacije, misle da je bolna. Međutim, ta operacija nije bolna, ona se izvodi u kapljičnoj anesteziji i čovjek se vraća svom životu sposoban da se brine o sebi. Osim operacije katarakte, koja je najčešća intervencija na oku kod nas, sve što spada u standardnu hirurgiju oka može da se uspešno pregleda i operiše u bolnici Eliksir u Novom Sadu. A što je vrlo komplikovano ako se radi o teškim oblicima dijabetesa, ablacijama mrežnjače, presađivanju rožnjače, oboljenjima od kojih boluje prevremeno rođena deca i niz drugih oboljenja koje se ne saniraju dobro ni u našim klinikama, to organizovano i dalje šaljemo u Rusiju. Takvih grupa do sada pacijenata je otišlo 314 sa februarskim datumom, a preko 20.000 medicinskih intervencija je urađeno u Rusiji našim pacijentima tokom ovih 29 godina saradnje. Također, naša bolnica je tokom svog postojanja već uradila nekih 5.000 medicinskih intervencija i operacija.
raznih i deci i odraslima. U specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu stalno gostuju najpoznatiji ruski oftalmohirurzi sa očne klinike Fjodorov iz Kaluge, koji kao konsultanti, pored naših oftalmologa, obavljaju specijalističke preglede pacijenata, prate postoperativni tok njihovog lečenja posle intervencije u Rusiji, pomažu pacijentima iz Srbije i regiona operacijama oka i laserskim intervencijama. Oni, sem toga, pružaju snažnu podršku medicinskom timu bolnice u osvajanju novih tehnologija u oftalmologiji. Ta podrška i razmjena iskustava između naših i ruskih lekara nam jako mnogo pomaže da obezbedimo kvalitet i profesionalnu pomoć na najvišem nivou pacijentima, a također važno je da je i saradnja zasnovana još na jednoj komponenti, na jednom dobrom pristupu pacijentima koji je vodeći u očnoj klinici Fjodor u Kalugi, jer tako ih je učio njihov osnivač Svjatoslav Nikolajević Fjodorov, koji je rekao: pacijent je Bog, a lekar mora da mu se pokloni. Ta filozofija da je pacijent Bog je nama pomogla da 29 godina uspješno sarađujemo, da 29 godina ljudi koji nam povere svoj vid, dragocen organ, svoje oči, oni sada dovode svoju decu, čak i svoje unuke. U svojoj najboljoj nameri da pomogne, već skoro tri decenije Eliksir organizuje humanitarne akcije. Treba istaći, besplatno merenje očnog pritiska kao preventivna mera u borbi protiv slepila izazvanog glaukomom. Besplatan kompletan oftalmološki pregled trudnicama, deci slepih i slabovitih. Posebne akcije za penzionere i osobe obolele od dijabetesa u specijalne popuste na oftalmološki pregled, lečenje, hirurške i laserske intervencije na oku. Preventivni pregledi dece, studenata, zaposlenih osoba koji rade na uređajima i sa ekranima po specijalnim programima bolnice Eliksir. Operacije katarakte o trošku fonda i specijalni popusti za operaciju katarakte na drugom oku. Operacije katarakte, glaukoma i drugih očnih oboljenja bez čekanja. Specijalna oftalmološka bolnica Eliksir u Novom Sadu i očna klinika Fjodorov u Kalugi stvorile su jedan zajednički most prijateljstva koji povezuje i ova dva grada i sve ljude koji su kroz ovaj program U Kalugu po bolji vid, koji smo tad počeli još 89. godine, zapravo iskoristili da vrate svoj vid, da ga sačuvaju i da ulepšaju svoj, poprave svoj život, da vrate osmeh i na lice svojih bližnjih i da vrate sreću u svoje srce, jer to i jeste bio zadatak. Eliksir, vaš put ka svetlosti, je naša lozinka. Mi se toga držimo. To je mantra koju svi govorimo kad treba nekome pomoći.